Danas u Novom Sadu oblačno i vetrovito sa kišom. Jutarnja temperatura iznosila je 12 stepeni tokom dana do 15. Pojačan severozapadni vetar duva brzinom do 8 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen i iznosi 1023 milibara. Sutra će u našem gradu biti pretežno sunčano i suvo, ali sa dnevnim temperaturama i dalje ispod proseka za početak jeseni. Jutarnja temperatura biće tek 5 stepeni, maksimalna dnevna do 16. Umeren severni vetar duvaće brzinom do 6 metara u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen 1032 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo navode da je u toku žetva soje, kukuruza i suncokreta, gde u Vojvodini očekuju dobre prinose bez obzira na vremenske uslove i bolesti koje su se tokom leta pojavile na pojedinim parcelama. Žetva suncokreta je pri kraju, pošto je dosta rano počela, već negde, da kažemo, početkom avgusta, tako da je manje više na mnogim mestima i gotova. Neki prinos o kome sad možemo govoriti prosječan za Srbiju jeste oko 3 tone po hektaru. U principu mi smo zadovoljni, mi koji se bavimo suncokretom generalno, zato što je godina bila odnosno neobična, očekivali smo možda više problema sa bolestima, obzirom da mi ovdje ne koristimo fungicide, a uslovi za razvoj bolesti bili su dosta povoljni u vreme cvetanja na mnogim lokalitetima. U narednih 5 dana u našem gradu pretežno sunčano, ali hladnije vreme u odnosu na prethodni period. Jutarnje i dnevne temperature biće do petka ispod proseka za početak septembra u Novom Sadu. Najniža dnevna biće izmerena sutra 16 stepeni, a najviše u petak 23. Pogoršanje biometeorološke situacije nepovoljno će uticati na većinu hroničnih bolesnika. Promjene će najviše uticati na kardiovaskularne bolesnike i astmatičare. Moguće su i meteoropatske reakcije u vidu neraspoloženja, glavobolja i reumatskih bolova.